Nakon nedavno održanog prvenstva Vojvodine u mini kajaku, Višnjićevo i kajakanu klub Filip Višnjić bili su domaćini ovogodišnjeg prvenstva Srbije u mini kajaku, na kome je učestvovalo preko 300 najmlađih kajakaša iz Srbije. Nakon zvaničnog dela prvenstva održana je i 7. memorijalna kajakaška regata Staniša Radmanović. Još jedan pravi sportski dan, pogotovo što se tiče kajakanu kluba koji je dobio organizaciju prvenstva Srbije u mini kajakanu. Preko 300 takmičara, rekli ste već, Višnjićevo je već u zadnje vrijeme naviklo stalno neka događanja, dešavanja, steklo je poverenje zvaničnika, tako da im dodeljuju razna takmičenja. I Bosut sam po sebi je prirodna i lepota i bogatstvo, tako da je pravi Božji dar takmičit se ovdje. Što se tiče drugog dela regate, koja je posvećena našem treneru, osnivaču i pre svega izuzetnom čovjeku, Staniši Radmanoviću, za nas je to posebno nekako sentimentalno suvezani. Dužni smo i želimo da mu se odužimo. Mnogo mu hvala. Mladi kajakaši iz Višnjićeva imali su odlične rezultate na oba takmičenja. Trener Zorica Stojanović je odredila ekipe koje su sa uspjehom nastupale i u mlađim, ali i u seniorskim konkurencijama, tako da je klub sa Bosuta u ekipnom plasmanu osvojio prvo mjesto na regati Staniša Radmanovića. Prvenstvo Srbije u mini kajaku, jako takmičenje, posle toga memorijalna regata, svi se bore za taj pehar memorijalne trke Staniša Radmanovića, našeg dugogodišnjeg trenera. I ništa, očekujemo dobre trke. Sljedeće nedelje nas očekuje 12. i 13. avgusta kontrolno takmičenje za reprezentaciju gdje će nastupiti Lazar Milanović, Vladana Pešić i Nikola Stanišić, gdje će probati da izbore dobar plasman za turnir olimpijskih nada, posle toga državno prvenstvo i onda polako da zatvaramo sezonu. Vladana Pešić, članica naše državne reprezentacije, i na ovom takmičenju pokazala da je jedna od najperspektivnijih mladih kajakašica u Srbiji. Ovo mi je opuštenija neka atmosfera, tu sam da navijam za naše mlađe takmičare i da se pokažemo da sam i da smo u formi na ovom takmičenju. Očekuje me prvo izborno takmičenje gdje treba da izborim da idem na olimpijske nade koje će se održati u Češkoj. Bila sam na evropskom prvenstvu u Poljskoj, tamo smo zauzeli za 9. mjesto u finalu, što je za mene odličan uspjeh jer mi je to prvo veliko takmičenje i eto, očekujem me olimpijske nade, vidjet ćemo u kom ću sastavu to, u kom ću nastupati, jer imamo izbijanje koje će se održati 12. avgusta, pa ćemo vidjeti kako će biti dalje. I mlada Ivana Savić je velika nada kluba sa Bosuta, od koje se tek očekuju oni najbolji rezultati. Pokazali su to i nastupi na prethodnim regatama i prvenstvima Vojvodine i Srbije, ali uvjereni smo, bit će tako i na narednim takmičenjima. Očekujem jako dobre rezultate, pošto sam se trudila i dolazila sam redovno na trening, očekujem da će valjda biti dobro. Konkurencija je jaka, ali se trudim i veslam na 1000 metara jednosed, a očekujemo da budemo sve uspješniji i uspješniji i trudimo se. Nakon ovih takmičenja kajakaše iz Višnjićeva očekuje još nekoliko regata, a najvažnije takmičenje koje će uskoro uslediti je i državno prvenstvo u kajaku i kanuu na mirnim vodama, koje će se održati na jezeru Ada Ciganlija u Beogradu.